Rad boračke organizacije u Starim Banovcima donedavno je bio minimalan sa desetak članova. U drugoj polovini 2015. redovi su konsolidovani, a zahvaljujući Đorđu Radinoviću, predsedniku opštine, dobili su prostoriju od 35 kvadrata u centru. I tu je sada klub boraca i potomaka oslobodilačkih ratova Srbije. Tada smo imali neko članstvo vrlo mali broj, negdje oko desetak, i onda smo krenuli u jednu ozbiljnu akciju gdje smo veoma, veoma veliki broj ljudi učlanili, a u međuvremenu smo i zamolili predsjednika opštine Stara Pazova, gospodina Đorđa Radinovića, da nam pomogne oko toga kako bi pronašli jedan prostor gdje bi se mi mogli češće viđati, okupljati, mijenjati mišljenja, dogovarati se o svim aktivnostima koje su našim statutom predviđene. Zahvaljujući pomoći opštine od 250.000 dinara, mesne zajednice Stari Banovci i donatora, članovi su ličnim radom uredili klub. Kom smo se god obratili, nije nam odbio na svoju pomoć. Milenka Jovanovića i Marinka Cvetića smo prekinuli u partiji šaha. Mi nismo imali prostoriju, pa smo koristili ovdje u komšiluku, pa smo eto tako položimo taj venac. Ja sam već članen 23 godine. Ovaj prostor nam je dobro došao. Zahvaljujući opštini i ostalim strukturama, a i našim malim učešćem došli smo do ovog prostora. Vi ste učestvovali također u radu? Jeste, učestvovali se koliko se moglo, tako. Došlo nam je izuzetno, malo se družimo, malo se sastajemo i tako, za nas penzionere u trećem dobu, izuzetno povoljno, lepo. I da čujemo ko će triumfovati u današnjoj partiji šaha? Ja se nadam ja. Bolja pozicija. Bolja pozicija ima kraljica. Ostoj bez kraljice. 21. oktobra obeležavanju dana oslobođenja Starih Banovaca i polaganju venca prisustvovalo je 100 građana, što nije bio slučaj više godina unazad.